Bili smo sa kalemarima u Trsteniku koji na 20 hektara imaju promet od 3 miliona evra. Najstariji poljoprivredni novinar u Evropi, Zaharije Trnavčević, tvrdi da se na hektaru malina može obrnuti 100.000 evra. Poljoprivreda je jedno isplativo zanimanje i u tome je šansa ove Srbije. O odnosu crkve, države i monarhije razgovarali smo sa akademikom Matijom Bećkovićem. A o pravoslavlju i kneginji Milici na njenom grobu u ženskom manastiru Ljubostinja. Otkrivamo vam i malo poznate džamije i razgovaramo s ljudima koji svojim radom zarađuju za dobar život. Alhemija Balkana, Srbija. Četvrtak u 21.30 na Al Jazeera.